Stanovnici Gradašca mogu uživati u manifestaciji Zimski Gradačac. Svakodnevna druženja na gradskom klizalištu i zabavni programi privlače najmlađe njihove roditelje na plato Skenderije u Gradašcu. Proteklog vikenda održan je izbor za princa i princezu klizanja. Za princa je proglašen Arman Duraković, lentu princeze je dobila Amina Hadžić iz Bugojna, dok je krunu princeze klizanja dobila Tamira Hadžić iz Gradašca. Ja sam Tamira Hadžić i dolazim iz Kambira i danas mi je super bilo na klizanju. I šta bi ti drugoj djeci mogla poručiti? Da dolazi ovdje često. Meni je bilo danas na klizalištu lijepo, znam da se kliže. Lijepo mi je bilo stvarno. Pa drugoj djeci bi poručio da se uče, da se kližu, da budu profesionalci, da se znaju da se kližu najbolje. Ja sam Amina Hadžić, imam 10 godina, kližem možda od 7. i 6. godine. Stvarno sam se ovdje zabavljala, dolazim iz Bugojna. Htjela bih reći da budu hrabri, da ne odustaju, da uče da kližu, da zadaju sebi cilj, da nastave ono što su počeli. Ovo je nešto novo na našem klizalištu, evo u okviru Zimskog Gradašca. Birali smo najljepšeg princa i princezu večeras na klizanju. Sljedeće već subote imamo, pošto sam dječica na raspust, imamo najljepšu frizuru, najljepši osmije. Također organizirat ćemo još lutkarsku predstavu u srijedu i naredni utorak najvjerovatnije Kiki Clown. Kao što ste mogli vidjeti, djeca su razdragana, zainteresirana. Očekujemo ih i narednu subotu i evo, dođite da se družimo. Manifestacija Zimskih Gradačac publici je ponudila niz zabavnih sadržaja i koncerata. Ova sama sezona je po meni evo već jako uspješna. Imali smo niz manifestacija od samog otvaranja Zimskog grada sa grupom Zabranjeno pušenje. Evo večeras, kao što vidite, tu imamo i grupu Vulkani, Panki, to je gradačačka grupa koja večeras, evo, po prvi put se predstavlja u samom našem gradu. Ovako, mi smo Vulkan Rock Band, molim prvo za ove momke veliki aplauz. Vi njih sve znate, uglavnom oni su ovdje vaši momci iz Čaršije. Ja sam malo bliže tu komšija, a moje ime je Panki, hvala vam. Ni hladno vrijeme nije spriječilo ljubitelje rock'n'rolla da aplauzom podrže prvi javni nastup grupe koja najavljuje nove koncerte i ugodna druženja. Do kraja januara posjetioci će moći uživati na gradskom klizalištu gdje je otvoren i Zimski bazar. Ono šta nam je cilj evo, u narednom periodu, odnosno sljedeće godine, da poboljšamo sve ovo, podignemo još na viši nivo. Evo, kao što vidite, imali smo dosta večeras učesnika u samom ovom takmičenju iz drugih gradova. Okolni, pa između ostalog i ova mala djevojčica, čuo sam da je kazala da je iz Bihaća došla ovamo. Tako da, trudit ćemo se, borit ćemo se onako, jel, kako nam evo i uslovi dozvoljavaju, da u što boljem svjetlu prikažemo naš grad Gradačac. Kako ističu organizatori, cilj manifestacije Zimski Gradačac je da obogati turističku ponudu i da Gradačac postane značajna i prepoznatljiva turistička destinacija.